gledate vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Svi sugrađani koji su zainteresovani za vakcine dostupne u staropazovačkoj opštini Pfizer, Sputnik V i Sinopharm, iste će od ponedeljka 11. oktobra moći da prime na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove, gde je vakcinalni punkt premešten. Sugrađani će to moći da urade radnim danima od 8 do 14 časova. Prosečno se tokom dana vakciniše oko 150 osoba, dok se na dnevnom nivou ustanovi 50-ak pozitivnih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Podsećamo da je za prvu dozu potrebna prijava putem elektronske uprave, a kada je u pitanju treća, odnosno booster doza, iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj savjetuju da se građani prethodno jave lično ili telefonom na broj 062-763-389 radi dogovora u cilju izbjegavanja većih gužvi. Premijerka Ana Brnabić kaže za RTS da mere ne mogu biti iste kada imate vakcinu i kada nemate vakcinu, zato što to praktično znači da vi u vakcinu ne verujete. Poručila je da će pandemija prestati kada postignemo kolektivni imunitet, ili na način da se svi zarazimo, ili na način da se svi vakcinišemo. U Srbiji je u posljednje 24 sata potvrđen 6401 slučaj koronavirusa među 21.119 testiranih uzoraka. Od posljedica koronavirusa preminulo je još 49 osoba. Stručnjaci tragaju za idealnim lekom protiv koronavirusa koji bi mogao da se primeni u ranim fazama bolesti. To bi bio lek u vidu tablete koji se oralno primenjuje, a pacijent može da ga pije kod kuće, kaže za RTS profesor sa Medicinskog fakulteta u Beogradu Radan Stojanović. Kada je reč o koronavirusu u našoj opštini, na osnovu najnovijih podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova juče je registrovano 40 inficiranih koronavirusom, dok je trenutni broj aktivnih 564. Predsednik Saveta Agencije za energetiku Dejan Popović istakao je da se nezapamćeno uvećanje cene gasa neće odraziti na Srbiju, bar do isteka ovogodišnjeg ugovora. Istakao je da je snabdeveno strujom zadovoljavajuće te da neće biti poremećaja i naveo da EPS snabdeva preko 98% potrošača. Državni sekretar u Ministarstvu rudarstva i energetike Zoran Lakićević rekao je da je trenutno u okruženju tržišna cena 1000 kubika gasa oko 1200 dolara, a da Srbija, zahvaljujući godišnjem ugovoru, plaća daleko manju cenu. Nedelja deteta je brojnim aktivnostima obeležena i u predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima. Ovogodišnje programe u toku Dečije nedelje u ovoj ustanovi osmišljavali su sami mališani zajedno sa svojim vaspitačima i roditeljima, a najviše pažnje posvećeno je njihovim pravima. U odnosu na prethodne godine, kada su unapred bili osmišljeni i pripremljeni planovi, ovo je primenjena nova koncepcija, drugačiji pristup, koji je deo primjene novog vaspitnog programa pod nazivom godine uzleta, koji se od septembra primenjuje i u ovoj predškolskoj ustanovi. Bilo je mnogo radosti i osmeha, a kako je zaključila Spomenka Divljan, pedagog-psiholog, primetno je da ovakav pristup ima smisla za decu, a najvažnije je da sve što se radilo bilo je po meri dece. U okviru Dečije nedelje, koja se obeležava raznim aktivnostima, i posljednji dan u svim školskim i predškolskim ustanovama donosi raznovrsne programe. Centar za kulturu Stara Pazova također organizuje sadržaje za najmlađe, a večeras će u holu pozorišta u 18 časova biti otvorena izložba fotografija desetogodišnjeg Mihajla Novakovića iz Stare Pazove. Sutra će u Staroj Pazovi biti održan 19. po redu tradicionalni dečiji muzički festival Mini Tini Fest u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova, a pod pokroviteljstvom Staropazovačke lokalne samouprave. Sutra počinje isplata septembarskih penzija za penzionere iz kategorije zaposlenih koji primanja dobijaju preko tekućih računa, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Za penzionere kojima penzije stižu na kućne adrese ili ih podižu na šalterima pošta, isplata će početi u ponedeljak 11. oktobra.
Odbojkašice Jedinstva sutra u hali Jedinstvo ugostit će ekipu Partizan Sokerbet u okviru utakmice drugog kola Super lige Srbije. Biće ovo ujedno i prva utakmica pred domaćom publikom nakon što su u prvom kolu ubedljivo savladale sa 3:0 ekipu Srema u Sremskoj Mitrovici. Utakmica počinje u 19 časova. U devetom kolu Srpske lige Vojvodina na domaćem terenu svoje utakmice odigraće Omladinac u Novim Banovcima protiv fudbalera iz Kikinde, kao i Feniks 1995 u Staroj Pazovi protiv fudbalera OFK Stari Grad iz Novog Bečeja, dok će fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove gostovati ekipi Radničkog 1912 u Somboru. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove u devetom kolu Vojvođanske lige Jug dočekaće ekipu Cementa iz Beočina, a Podunavac iz Belegiša gostovaće u Temerinu ekipi Sloge, dok će u nedelju Dunav u Starim Banovcima odmeriti snage sa fudbalerima Budućnosti i Salaša Noćajskog. Ekipa Jadrana će u devetom kolu Sremske lige u nedelju dočekati na domaćem terenu u Golubincima fudbalere Borca iz Klenka, dok će Sremac u Vojki igrati protiv fudbalera Slovena iz Rume. Sve utakmice igraju se od 15 časova. U drugom kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava dočekuju Vršac sutra od 19 sati u Hali Park u Staroj Pazovi. Sutra nas očekuje oblačno, hladno i kišovito vreme. Na visokim planinama su moguće i snežne padavine. Vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 6 do 8, najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. I narednih dana slično vreme. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz nas. Prijatno!